Kotorski odbori Demokratske Crne Gore, Građanskog pokreta URA, Demokratskog fronta i SDP-a sinoć su u zajedničkom saopštenju poručili da je Socijaldemokratska partija spremna da svaku svoju funkciju u lokalnoj vlasti u Kotoru stavi na raspolaganje bilo kojoj opozicionoj partiji, uključujući i SMP, ali da neće dozvoliti da ni jedna pripadne DPS-u. Danas je uslijedio kratak odgovor predsjednika Kotorskog SMP-a Branka Ivanovića, koji tvrdi da sinoćnje saopštenje nije konkretan potez SDP-a ka formiranju vlasti u tom gradu. Mi smo 28. oktobra pozvali SDP da preduzmu konkretne korake kojima će prekinuti koalicijnu saradnju i vršenje vlasti u Kotoru sa DPS-om, tako što će podnijeti ostavke. SDP je opet umjesto ostavki poslao saopštenje. Stav Opštinskog odbora SMP-a Kotor je jasan. Ne može se praviti dogovor sa koalicijalnim partnerima DPS-a. Ponavljamo, po ko zna koji put, tražimo da se SDP-ovci, umjesto što pričaju i pišu da su protiv DPS-a, ostavkama stvarno rastave od DPS-a. Ovim se, čini se, dodatno usložnjava priča o formiranju vlasti u Kotoru. Politički analitičar Stevo Muk smatra da opozicija odugovlačenjem pregovora šalje lošu poruku ne samo lokalnim biračima. Sve ovoga, kaže, podsjeća na scenario kada je opozicija mjesecima pokušavala da formira vlast u Nikšiću 2012. Što se više taj dogovor odugovlači, što je to vrijeme pregovaranja duže, to je sve izvjesnija mogućnost da zaista imamo neku vrstu nikšićkog scenarija, što bi naravno bio rezultat činjenice da Demokratska partija socijalista direktno ili indirektno sigurno traži mogućnosti da se tako nešto desi i u Kotoru, iako je moguće u Budvi, i vjerujem da bi to zaista onda i konačno poslalo jednu krajnje negativnu poruku o samoj opoziciji, odnosno ovim opozicionim strankama. I u Budvi još traju pregovori o formiranju vlasti. Predstavnici Demokrata i Demokratskog fronta ni sinoć nisu došli do dogovora, ali to bi se, kako nezvanično saznajemo, moglo dogoditi u narednih nekoliko dana. Opozicionari tvrde da nije zapelo oko podjele fotelja, već oko toga ko je spreman da preuzme odgovornost za, kako kažu, ozbiljne probleme u kojima se nalaze opština Budva i njena preduzeća. Muk smatra ipak da su u Budvi pozicije jasne. Tu je naravno riječ o podjeli funkcije i odgovornosti. Ja mislim da tome treba vrlo racionalno prići i tražiti dogovor u onome što je nekakav razuman dogovor i podjela tih mjesta. Iako je tokom početka razgovora o formiranju opštinske vlasti najavljivano da će funkcioner Demokrata Dragan Krapović biti kandidat za gradonačelnika Budve, Demokrate su u ponedjeljak veče ponudile opoziciji manjinsku podršku kako bi formirali vlast.